Rističević, izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, ja ću da postavim pitanje vezano za konflikt između SBB-a, odnosno United Media, United Grupe i Telekoma, odnosno šta će vlada preduzeti da kao akcionar Telekoma zaštiti interes tog preduzeća koji ima državni kapital i koji, da podsjetim naše gledalce, za razliku od SBB-a, finansiraju sport u Republici Srbiji, odnosno sponzori su najjačih srpskih klubova i više puta su sponzori srpskih reprezentacija koje donose medalje sa velikih takmičenja. SBB i United Grupa to ne rade, oni uglavnom služe da se ispumpaju da se ispumpa novac, ispumpaju pare i da Šolak ima dva ili tri aviona, Falcona ili kako se to zove, vredne više desetina miliona evra, odnosno vredne preko 100 miliona evra. Naime, skoro godinu dana smo upozoravali ovde pojedine kolege i ja za odnos Šolaka, SBB-a, United Media, United Grupe prema domaćim medijima. Dakle, ta grupacija je vlasnik 20 lažnih prekograničnih kanala, među njima N1, Nova E, Sport klubovi i tako dalje, koji navodno remituju program u Srbiji i, kako zakon kaže, pružalac medijske usluge koji remituje program na teritoriji Republike Srbije u skladu sa odredbom Evropske konvencije o prekograničnoj televiziji ne mora da se registruje. A prekogranična konvencija i zakon o elektronskim medijima kaže da reemitovanje označava čin preuzimanja istovremenog emitovanja bez obzira na korišćenje tehničkih sredstava kompletnih neizmenjenih televizijskih programa koje emituje radiodifuzna organizacija i koje su namenjene široj javnosti. Ovi televizijski kanali nigde ne emituju program, dakle, niti je moguće da ga reemituju u Srbiji. On se proizvodi u Srbiji i emituje u Srbiji i pri tome se izbegavaju plaćanje Ratelu, REM-u, Sokoju i drugim autorskim agencijama koje obezbeđuju autorska poštovanja autorskih prava. Dakle, sa jedne strane, SBB koji je imao 54% tržišta naspram Telekoma koji je imao 30%, sad se taj odnos malo uravnotežio, pa SBB, odnosno United Grupa, ima 48%, a Telekom se približio sa 42% i verovatno taj Šolakov i Đilasov biznis su došli u pitanje, a ovaj nesrećnici, ova radna snaga koja ratuje za Šolakove avione i Đilasove biznise, dakle, oni su samo fizička radna snaga, posluga koja treba nekim protestima da ovekoveči te biznise. Najnoviji napad je na Telekom, s obzirom da više nema profita u onolikoj meri koliko ima i sada N1 televizija koja nije registrovana strana, luksemburška televizija, traži da se emituje u Telekomu, odnosno kod kablovskih operatora, čiji je vlasnik Telekom, u zamenu za 40 euro centi po korisniku. Pošto Telekom ima preko 800.000 korisnika, znači N1 televizija traži da im se plati 4 miliona evra da emituju program N1 televizije koji su sami isključili iz kabla Telekoma, dakle samo isključili se i sada traže da po novom ugovoru imaju za N1 televiziju 40 euro centi. Pri tome SBB, recimo Happy televiziji, koja gledanija 15 puta od nje, ne plaća ništa, nula. Ali zato traži da korisnici Telekomovih usluga, građani Republike Srbije, plaćaju N1 televiziju 40 euro centi. Kada bi videli 150 kanala koje emituje, najmanje emituje Telekom, to znači da bi pretplata trebala da bude 60 eura mesečno da bi se zadovoljili apetiti Jugoslava Ćosića, Dragana Šolaka i Dragana Đilasa. Gospodin Ćosić ima platu 475.000 dinara, tu platu ne dobija iz Amerike, tu platu plaćaju korisnici SBB-a, a sada bi valjda da izduplira platu i da korisnici Telekoma takođe plaćaju usluge koje ne gledaju. N1 televiziju niko ne gleda. Ukoliko, navodno, Telekom ne pusti N1 u kabal, odnosno
sami su sebe zabranili. U tom slučaju Jugoslav Ćosić, koga finansira Baški Mulaj, vođa tropoljske albanske mafije, će proglasiti da u Srbiji ima cenzure. Takvu ucenu Vlada Republike Srbije kao akcionar Telekoma, po meni, ne bi smela da trpi i ne bi smela po tom ucenom da poklekne. Zato je moje pitanje, šta će Vlada Republike Srbije preduzeti povodom neregistrovane televizije N1, koja je prerasla u neregistrovanu političku stranku, čiji su vođe Dragan Đilas, Dragan Šolak i Jugoslav Ćosić. Hvala.